Razlog da se prijavi epidemija gripa u Zlatiborskom kraju od strane Zavoda za javno zdravlje Užice jeste broj obolelih sa simptomima sličnim gripu koji je zabeležen u toku poslednjih 5 nedelja, a kojih je bilo oko 1500. Što se tiče Doma zdravlja u Čajetini, broj obolelih koji imaju simptome gripa manji je nego prethodne godine i više je zabeležen kod dece. Ono što mogu da kažem za našu opštinu jeste da u poslednjih nedelju dana jenjava broj obolelih, ali prevashodno su to respiratorne infekcije, znači infekcije uglavnom gornjih respiratornih puteva. Mogu da kažem da broj osoba sa gripom takođe, broj obolelih od gripa jenjava takođe. Nešto je primećen povećan broj sada u uzrastu predškolskom, da se povećava broj, ali neznatno i ništa dramatično. Tako da mi možemo da kažemo da kod nas u opštini respiratorne infekcije grip jenjavaju. Kada se prijavi epidemija gripa, Zavod za javno zdravlje izdaje jasne instrukcije o ponašanju zdravstvenih radnika u zdravstvenim ustanovama, kao i postupanju u radu sa pacijentima. Najbitnije od svega jeste da izbjegavate skupove. To se odnosi se i na škole i na predškolske ustanove, a i uopšte znači da boravite u prostorijama gde ima dosta ljudi. Zatim da se redovno provetravaju prostorije, higijena respiratornih puteva, a to podrazumeva kada kijete, kašljete, da koristite maramicu. Tu maramicu obavezno da bacite. Ukoliko koristite ruku za kašljanje ili kijenje, obavezno ruke nakon toga treba oprati. Korišćenje znači pojačane vitaminske ishrane, više tečnosti. Ukoliko dobijete simptome, onda već kreće simptomatska terapija. Ukoliko imate simptome respiratorne infekcije, preporuka je da se izolujete od ukućana da se virus ne bi prenosio dalje. Ukoliko se simptomima pridruže bolovi u zglobovima i mišićima i malo povišena temperatura, u terapiju uključite antipiretike. Ukoliko se simptomi pogoršavaju, obavezno se javite lekaru, naglašava dr. Bojović.